Majke su, kažu, najjednostavnije rečeno razočarane. Zašto nas ne pomenu bar? Željka Savković iz Radničke partije kaže da se majke koje su se 4 godine borile i dalje bore. S tim što je korona malo usporila taj proces, to je jasno sveukupnoj javnosti, jeste da su majke htjele da pristanu, da se naknade vrate samo majkama iz radnog odnosa, majke bi na to pristale u pregovorima sa DPS-om kada nas je vlada pozvala na razgovore u januaru 2000 i u februaru 2017. godine. Međutim, majke neće kategorizaciju. Majke hoće da se ispoštuju Ustav Crne Gore, za sve majke, znači zajedno. Ljiljana Moračanin je samo jedna od 22.000 majki koje su se sve do pojave koronavirusa okupljale ispred nadležnih institucija sa jasnom porukom da im se vrati ono što im pripada. Nas 22.000, odnosno koji je broj, to sad i nije bitno. Bitno je da su majke prevarene. I ja sam neko ko se neće pomiriti sa tim i apelujem na sve majke da ne gledaju ni stranku, ni političare, ni bilo šta, da budu jedna drugoj neprijatelji. Jer mi, ako ne budemo složne, neće niko za nas, kao što se i ne sjećaju trenutno, ali mi ćemo imati još malo strpljenja, međutim, strpljenje polako izmiče kontroli. Kažu kako čekaju poziv od vlade, a jedan zahtjev su uputile još u januaru. Šalju poruku ujedinjenja svim majkama, jer jedino tako, kako kažu, mogu uspjeti u svojoj borbi. Ono što je najbitnije u svemu ovome jeste da moramo pokazati i da vlada i vladajuća većina moraju pokazati da se razlikuju od bivše vlade i od vladajuće većine. Svi zajedno moraju sagledati problem majki sa onog jedinog realnog aspekta, a to je da stečeno pravo ne može biti oduzeto, kao što nije oduzeto ni stečeno pravo poslanicima. Majka, sama riječ govori šta znači biti to. Znači da nismo manje vredne nego oni. Ja pogotovo to neću nikad posustati, a mislim da i druge žene to isto misle. Podsjetimo, poslanik Pokreta za promjene Nebojša Medojević predao je set amandmana kojima se predviđa 30 miliona eura za isplatu naknade majkama. Kako kaže, na taj način će ispuniti predizborna obećanja. Marica Bulatović, Prva televizija.